Film Jeni, malo svjetlo sa zapada, snimljen je po knjizi Ratni dnevnik Pale 1993-1995, koju je napisala Jeni Lichtenberg, a priredio akademik Mirko Šošić. Direktor Matične biblioteke Istočno Sarajevo Nataša Kulašinac istakla je da je priča o snimanju filma o Jeni Lichtenberg započeta 2016. godine saradnjom Matične biblioteke sa akademikom Šošićem. Dakle, tu je riječ o apotekarki koja je iz Holandije došla na tada ratne Pale 1993. godine i umjesto da doveze humanitarnu pomoć u lijekovima, ona se zadržala cijeli rat tu pomažući bolesnima, pomažući ljekarima i zdravstvenim radnicima. Kada je vidjela u stvari kakvo je stanje u ratnoj bolnici Koran, ona je odlučila da se zadrži i evo, zaista cijeli rat je provela tu. Mi smo kao Matična biblioteka 2016. godine objavili rukopise koje je ona ostavila iz svog dnevnika. Mi smo ih objavili zajedno sa Svetom knjige iz Beograda. I knjiga je jako dobro prihvaćena kako na području teritorije Republike Srpske, tako i Srbije. Promovisana je u nekoliko većih gradova u Srbiji, a i naravno u Republici Srpskoj. Promovisana je i na sajmu knjige i ovdje i u Srbiji. 2020. godine mi smo knjigu preveli na engleski zahvaljujući sredstvima Ministarstva prosvjete i kulture, a godinu dana nakon toga evo i ekranizovali smo sve to u dokumentarni film. Tako da se nadam da će publika večeras moći da vidi šta je to što se dešavalo 30 godina ranije i nadam se da će svi uživati u ovom filmskom ostvarenju. Direktor Kinoteke Republike Srpske Snježan Lalović istakao je da je namjera da film bude prikazan u što više gradova Republike Srpske, Balkana i svijeta, jer je riječ o identitetskom filmu. Ovo je film u kojem neko ko nije odavde, ko je došao kod nas u toku rata, uprkos svih onih izvještaja koje su se pojavljivali u zapadnim medijima o Srbima, došla da vidi kakvi su to Srbi, kakvi su to ljudi, i kad je zatekla ono stanje ratno na Palama, odlučila da ostane cio rat i da pomogne tim ljudima. Film će imati svoju putanju i po festivalima i po ovakvim promocijama. Moja želja je da ga vidi što više mladih ljudi, prije svega srednjoškolaca i studenata. Čini mi se da mladi ljudi zbog svih ovih medija koji su prisutni i sadržaju u tim medijima, ipak manje znaju onome što se događalo ovdje, a ovo je jedna benigna priča, ne agresivna i ne apsolutna priča i ne samo priča o Srbima kao dobrim ljudima, nego o jednom stanju koje je vladalo na ovim našim prostorima iz ugla nekoga koji je došao iz mnogog blagostanja, gdje je vladao mir i odakle su dolazile i neke odluke koje nama baš i nisu prijale. Reditelj filma Slobodan Simojlović iz Beograda istakao je da se, nažalost, obično kaže da je rat rudnik dokumentarizma, dodajući da je potrebno snimati, jer da bi se lakše razumjelo šta se sve dešavalo u prošlosti, dobro je da postoje dokumentarni filmovi. Ljudi koji su ovog područja jako dobro znaju značaj Jeni Lichtenberg na ovom području i to šta je značila prosto u tom trenutku. Danas je lako zamisliti da neko iz Holandije dođe i radi ovdje dobrovoljno, možda 2-3 mjeseca, ali je neko koji je pre svega imao neke humane ideje u životu, koji je bio do kraja posvećen ono humanosti, imao ideju da u jednim izuzetno teškim životnim uslovima provede ovdje, a mogao je da mijenja tu stvarnost, recimo za prijatan život jedne jako dobro situirane holandske penzionerke. Ono što je Jeni ovdje dobila od naroda, ona je ponijela u Holandiju i njeni prijatelji, čerka i rodbina kažu da se ona nije zaustavila. Ona je na kraju zaustavljala ljude na ulici i pričala istinu o Republici Srpskoj i zato je zaista ovo je mali deo i malo vraćanje duga Jeni Lichtenberg. Nekako sam ponosan što sam mogao da učestvujem u tome. Projekciji dokumentarnog filma prisustvovali su i akademik Mirko Šošić, čuveni hirurg Slavko Ždrale, kao i predstavnici političkog, privrednog i javnog života Istočnog Sarajeva.